Udruženje ratnih mirnodopskih vojnih invalida 18. maja organizuje takmičenje u pecanju. U gostima su nam bili predsjednik udruženja i njegov zamjenik i pogledajmo o čemu smo razgovarali. Poštovani gledalci, moji i vaši današnji gosti su predsjednik i njegov zamjenik iz Udruženja ratnih vojnih mirnodopskih invalida. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našli. Šta je to što nam pripremate za vikend koji je pred nama? Ja bih prvo da iskoristim priliku da vam se zahvalim na pozivu i drago nam je što smo ovdje sa vama u studiju. Šta je što se priprema za vikend što se tiče našeg udruženja ratnih mirnodopskih vojnih invalida? To je najava našeg mlaskog RMVI kupa u pecanju ribe na plova koji se održava na našoj reci Mlavi u Petrovcu, na Mlavi 18.5.2019. godine sa početkom od 10.30 časova. Ko ima pravo učešća na ovom takmičenju? Pa na pravo učešća na ovom takmičenju imaju svi ratni mirnodopski vojni invalidi koji su učesnici u nekim našim ratnim dešavanjima i koji su u igrom slučaja nastradali tamo. I sam cilj takmičenja je da se ti naši članovi, ti naši gosti koji će doći, nabrojat ćemo kasnije, iz ostalih gradova naše Republike Srbije, da se rehabilituju, da se malo druže, da se razonode, to je sam cilj našeg tog takmičenja, a mogu da budu učesnici i simpatizeri, znači našeg udruženja koji mogu da se prijave, već imamo i prijavljene ekipe, koji mogu da se prijave još, da kažem, sutra do 12 časova. Koja je ovo manifestacija po redu? Pa ovo je druga manifestacija po redu, zato se naziva ovog puta drugi Mlavski RMVI kup. Prošle godine smo održali taj prvi kup na našoj reci Mlavi, koji je bio, da kažem, i po nama i po drugim učesnicima koji su bili naši gosti i učesnici, sasvim uspješan. Da li možda u planu da se ova manifestacija stavi na vaš kalendar tradicionalnih dešavanja? Pa ja bih voleo i svi mi iz opštinskog odbora Udruženja ratnih mirnodopskih vojnih invalida Petrovca na Mlavi da ovo preraste u tradiciju, da ne bude samo drugi, da kod da bude i 22. i tako dalje. A sad to će da vidimo od same situacije, od mogućnosti, od sredstava, od našeg broja samog koji je, nažalost, kako priroda priča svoje, svakog dana smo sve manje i manje na ovom spisku. Da li se zna tačan broj učesnika prethodne godine? Da, zna se. Prošle godine smo imali ukupno 13 ekipa. Za početak to je bilo sasvim korektno i za prvi put. Nadam se da će ove godine da bude još, mada znamo i sada. Upravo htedog da pitam, da li se ove godine očekuje veći odziv takmičara? Pa upravo, da vam kažem, za sada imamo prijavljenje 20 ekipa. Svaka čast. Znači, nadamo se da još dve ekipe su u pregovorima, da se prijave, skupljaju članove, nadam se da stignemo bar do 22 i eventualno 23 ekipe. A iz kojih gradova nam sve dolaze takmičari? Ovog puta nam dolaze takmičari iz nama dragih udruženja iz Zaječara, Pirota, Svrljiga, Sokobanje, Kragujevca, Kraljeva, Ćićevca, Kovina, Smedereva, Stare Pazove, a nadam se da nisam zapostavio do sada ni jedno udruženje, ali ja mislim da je ovo sasvim pozamašan broj što se tiče našeg udruženja, da ugosti ovoliki broj članova, odnosno udruženja iz naše Republike Srbije. A Darko će nam otkriti gde se održava onaj drugi deo takmičenja. Što se tiče ovog prvog dela takmičenja, predsjednik Nebojše sve uglavnom rekao, ja ću da se posvetim drugom delu, da pozovem sve takmičare i goste da se družimo u selu Lopušnik, u Domu kulture, tamo će da budu dodele nagrada. Održat se jedan mini kulturno-umjetnički program u domu, dodela nagrada i jedno divno druženje za kraj dana. Ja se vama zahvaljujem. Hvala vama puno. I mi također i nadam se i našoj dalje saradnji i da ćete uspjeti da ispratite ovog puta naš taj drugi Mlavski RMVI kup koji se održava 18.5. na reci Mlavi od 9 časa. Naravno. Poštovani gledalci, izađimo 18. maja na reku Mlavu i podržimo naše prijatelje.